Govorili su učenjaci i o razlozima tog takozvanog relativne nejasnoće u ajetima i slično, i da postoji tri razloga u stvari zašto se pojavljuje u priči o vjeri i o vjerskim pitanjima ta nejasnoća. Kažu da postoji samo tri razloga. Prvi razlog je manjkavost u znanju. Znači, čovjek ne poznaje sve. I ono što je nejasno jednom alimu, jednom učenjaku, drugom je jasno jer on ima neko znanje koje ovaj nema. Zato se zove relativno. Kod nekog jasno, kod nekog nije. Drugi razlog je razumijevanje. Samo razumijevanje može biti manjkavo. Nismo svi na istom nivou razumijevanja i čak u nekom periodu života neke stvari razumijemo na jedan način, u drugom dijelu života razumijemo ih na drugi način. I to je moguće. I treći razlog koji nije rijedak isto tako, a to je zla namjera. Ima ljudi koji imaju određena ubjeđenja kod sebe koja su iskrivljena, nisu ispravna. I onda koriste neke kuranske ajete ili koriste hadise neke od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, trgajući se iz konteksta i poznatog tumačenja među učenjacima da bi naveli vodu na svoj mlin i da bi protumačili to u skladu sa svojim ubjeđenjima. Tako, na primjer, oni koji imaju tu šubhu i vjeruju da Allah ima djecu ili ima sina ili slično, pa kad Allah Dželšanu uveliča sebe i persira sebe i kaže mi smo inna enzelnahu fi lejletil kadr, mi smo objavili Kur'an u noći lejletil kadr. Pa oni kažu to je množina. A množina znači i tako dalje, idu u te stvari, uzimaju se, iako to je u stvari veličanje, Allah Dželšanu sebe persira, veliča se, što i pripada Allah Dželšanu svaka veličina i svako persiranje. U svakom slučaju to su razlozi zašto postoje i zašto se pojavljuju mušebhat. Kaže Ibn Hadžer, po meni najbliže od ova četiri koji su spomenuli učenjaci je upravo ovaj sukob dokaza ili spominje se od jednog sahaba ovako, od drugog onako i tako dalje. Ali kakav treba da bude naš stav kad dok se ne razjasni da li je nešto halal ili nije, femeni takal mušebbahat. Da znaju oni koji znaju arapski jezik, ova riječ mušebbahat došla je u raznim predajama, u Muslimovom sahihu, u Tirmizijevom sunenu, u više oblika, ali suština je ista. Imam el mušebbihat, el muštebahat i tako dalje, u raznim oblicima, ali suština je ista, na isto se misli. Fakad istabra li irdi u dini. Takav će sačuvati svoju čast i svoju vjeru. Ovaj hadis u ovom dijelu postavlja jedno veliko isto pravilo, a to je da je cilj da se čuva čast, el murua, i da se čuva vjera, umuru din. A nakon toga, poslanik sallallahu alejhi ve sellem naveo je primjer. Primjer čobanina koji čuva ovce ili čuva stoku oko zabranjene njive. Jer svako ima, kad naiđu čobane, vidjeli ste, ima svaku njivu koju je posijao nešto i ogradio, ne želi da tu prolazi stoka, da to gazi nogama ili da pojede. Ako čobanin odmakne svoju stoku ili svoje ovce od tog mjesta, u redu je. Ali ako dođe preblizu sa ovcama, ovce će ući. Kera'in jer'a haule l'hima. Kao čobanin koji čuva oko zabranjenog područja i ušiku an juvaqih. Samo što nije pao u njega. To jest, ta stoka uđe i da pase i tamo gdje je zabranjeno. A onda je poslanik alejhi salatu vesselam pojasnio nam primjerom šta znači ti halal i haram,
Pa je kazao, svaki vladar ima nešto, neko zabranjeno područje. Odnosno, ovdje se ne misli na vladara posebno, nego na neko ko ima bilo šta, neki bogataš ili neki uglednik i slično, ima određeno područje gdje ne želi da ulazi niko drugi. I onda je pojasnio da na ovoj Allahovoj zemlji, gledajte ovdje izraz, fi ardihi, na njegovoj zemlji, što znači da Allah jedini ima pravo ovdje na ovoj zemlji da uspostavlja granice halal haram. Jer je zemlja njegova. I to zabranjeno područje na zemlji ovoj, kada je u pitanju uzvišeni Allah i naš odnos, jesu upravo ove zabrane. Znači, postavio je te zabrane kao ogradu, da se ne ulazi u područja koje je on zabranio. A onda na kraju toga, kada je naveo taj primjer, naveo je u stvari glavni razlog zašto se to dešava. A to je problem sa srcem, slabost imana. Ela inne fil džesedi mudga. U tijelu postoji komad mesa. Mudga, to je kada se uzme i zagrize zagrizak i to što ostane oblik zubi u tom tijestu ili mesu ili to je mudga. Ako je taj komad mesa dobar, dobro je i ostalo. Znači, ako je u imanu, u srcu iman i hajr, onda to mora da se vidi i na ostalim dijelovima tijela. O ida fesedet, fesedel džesedu kullu. A kad se pokvari, cijelo tijelo bude pokvareno. Ela vahijel kalbu, a to je srce. Znači, problem sa upadanjem u harame, koji su jasni, i prelazak tih granica počinje od samog srca, od opadanja imana.